Ovako je pre početka radova izgledala deonica puta od Pazarišta prema Tutinu. Za normalno i bezbedno odvijanje saobraćaja na tom putnom pravcu evidentno je da je sanacija bila neophodna. Radovi koje izvodi novopazarsko preduzeće AD Novi Pazar Put su u završnoj fazi. Sanacija se radi na klizištu na stacionaži oko 18 km. Značaj te sanacije jeste, put je tu na tom delu bukvalno bio skoro u prekidu, tako da smo mi tražili smo od Puteva Srbije da nam daju nalog da uradimo taj deo, da saniramo taj deo. Obzirom da je po prvom projektu, to jest po projektu pojačanog održavanja tog puta, nije uopšte bila predviđena sanacija tog klizišta, to jest nije tretirano kao klizište, klizište se kasnije pojavilo. Mi smo tražili, pa je tu sad odrađen zid u dužini od 40 metara, potporni zid. Mi saniramo put u okviru tog zida u dužini od 220 metara i vrednost radova je oko 15 miliona dinara. Zbog završnih radova, odnosno postavljanja završnog sloja asfalta na deonici od Pazarišta prema Tutinu, sutra će u intervalu od 13 do 15 časova biti obustavljen saobraćaj za motorna vozila. Mi u planu imamo da sutra radimo izradu asfaltnog sloja. Prvo će se raditi prvi sloj u dve širine, to jest u tom intervalu neće biti zatvaranja, ali neophodno je da se taj završni sloj radi u punoj širini, zato vršimo zatvaranje puta u intervalu od 1 do 3 sata. Završni radovi na sanaciji putnog pravca Dojeviće, Pazarište, Tutin neće uticati na normalno odvijanje saobraćaja prema Sopoćanima. Učesnicima u saobraćaju, koji međutim planiraju da sutra, podsjećamo, u intervalu od 13 do 15 časova krenu put Tutina, savetuje se alternativni putni pravac preko Ribarića.